Svake godine u Srbiji se otkrije oko 650 obolelih od melanoma, najsmrtonosnijeg raka kože. Taj broj se svakih 5 godina uveća za oko 20%. Najveći problem u našoj zemlji jeste što se pomoć lekara kasno potraži. Kako bi se tom karcinomu stalo na put, Udruženje dermatovenerologa Srbije organizuje besplatne preglede kože. U besplatnim pregledima kože učestvuje više od 20 gradova, 55 zdravstvenih ustanova i 135 dermatologa. Ko želi kožu može da pregleda 11. maja, ali je pre toga potrebno da pregled zakaže. Pregledi mogu da se zakažu od danas pa sve do 8. maja na brojeve telefona 0800-222-888 i savjet je da se zakaže za najbliže, praktično mislim, najbližu ustanovu gde stanuje osoba. Cilj ove akcije nije samo besplatni pregled i da se samo tog dana pregledaju građani Srbije. Cilj dana je da podignemo svest građana Srbije da redovno pregledaju svoju kožu. Ukoliko tumor kože otkrijemo u najranijoj fazi, izlečenje je praktično 100%. Sve što odlažemo boravak praktično posetu lekaru, prognoza je svakako lošija. Istraživanja su pokazala da solarium povećava rizik od dobijanja raka kože. Zato se u Srbiji pokreće inicijativa za zabranu solariuma. Opekotine od sunca kod dece do 18 godina su svakako rizičan faktor. Mi želimo ovom prilikom da pratimo trendove u Evropi i kao što su ostale zemlje, to jeste većina zemalja u Evropi, je donela regulativu o zabrani solariuma za osobe mlađe od 18 godina. Želimo da i Srbija bude u tom društvu. Koža pamti svaki minut provedene na suncu, a naplata dolazi kasnije u obliku raznih oštećenja, neretko i do raka kože. Kako biste preduhitrili bolest, idite kod lekara na vreme. U naredna 3 dana zakažite pregled.